Posle 12 dana prolećnog uskršnjeg raspusta i prazničnog prvomajskog odmora, osnovci srednjoškolci se sutra vraćaju u klupe kako bi priveli kraju još jednu školsku godinu, čiji je kalendar izmenjen zbog epidemiološke situacije. Prvo im je za tri dana produžen jesenji raspust, a potom je posle dana državnosti za dva dana produžen i zimski raspust. Zato je Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja odlučilo da do kraja školske godine kroz nastavu subotom budu nadoknađena dva radna dana, a da školska godina bude produžena za tri dana. To znači da će za učenike od prvog do sedmog razreda osnovne škole posljednji radni dan, umjesto 21. biti 24. jun. Osmaci je trebalo da se raspuste do 7. juna, ali će u školu ići do 10. juna. Potom ih očekuje polaganje završnog ispita koje je također pomereno za tri dana. Srpski jezik polažu u 27. juna, u utorak 28. juna na vidovdan polagaće matematiku, a u sredu 29. juna radiće kombinovani test I za srednjoškolca letni raspus počinje kasnije. Za učenike prvog, drugog i trećeg razreda gimnazije i srednjih stručnih četvorogodišnjih škola, kao i za učenike prvog i drugog razreda srednjih stručnih trogodišnjih škola, posljednje nastavni dan je 24. jun. Za maturante gimnazije drugo polugodište se završava 27. maja, a za učenike trećeg razreda trogodišnjih i četvrtog razreda četvorogodišnjih stručnih škola utorak 3. juna. Za učenike stručnih škola koji imaju profesionalnu praksu drugo polugodje se, kao i ranije, završava najkasnije u petak 5. avgusta. Poslednji dan letnjeg raspusta za osnovci i srednjoškolce je sreda 31. avgust.